Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je 12 javnih poziva za nezaposlene i poslodavce. Težište je na teže zapošljivim kategorijama kao što su stariji od 50 godina, mladi do 30 godina, bez završenog srednjeg obrazovanja, osobe sa invaliditetom, Romi, dugoročno nezaposleni i korisnici novčane socijalne pomoći. Većina konkursa je otvorena do 30. novembra, konkursi za osobe sa invaliditetom do kraja godine, dok se za subvencije za samozapošljavanje može prijaviti do kraja marta, a za sprovođenje javnih radova do 15. marta. U odnosu na prethodnu godinu postoje razlike u povećanim iznosima kod programa kao što su samozapošljavanje, obuka na zahtev poslodavca i stručna praksa. Isto tako, postoji novina kod programa samozapošljavanja, gde je jedan od osnovnih uslova da lice ima završenu obuku Put uspešnog preduzetnika, koja se ranije izvodila u prostorijama nacionalne službe, sad je omogućena putem online platformi. I ove godine raspisani su javni pozivi namenjeni pripravnicima. Pripravnike sa srednjim, odnosno visokim obrazovanjem po ovom programu mogu angažovati poslodavci iz privatnog sektora. Poslodavcu nacionalna služba na mesečnom nivou refundira neto minimalnu zaradu sa pripadajućim porezima i doprinosima u trajanju do 6 meseci. Isto tako imamo javni poziv za realizaciju mere pripravništva za mlade sa visokim obrazovanjem, koji je isto namenjen poslodavcima koji pripadaju privatnom sektoru, i tu nacionalna služba isplaćuje isto na mesečnom nivou neto iznos uvećan za 20% sa pripadajućim porezima i doprinosima u trajanju do 12 meseci. Stručna praksa je mera koja se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa, traje do 6, 9 i do 12 meseci, a angažovano lice u zavisnosti od stepena obrazovanja dobija 22, 24 i 27 hiljada dinara mesečno, što je 10% više nego lane. Pravo učešća imaju poslodavci iz privatnog sektora kao i javnog sektora iz oblasti zdravstva, pravosuđa, socijalne zaštite, obrazovanja. Povećani su i iznosi za program obuka na zahtev poslodavca za obavljanje konkretnih poslova. Poslodavcu sledi do 170 hiljada dinara, a nezaposleni tokom obuke u trajanju do 3 meseca dobija do 20 hiljada dinara za pun fond sati. Tu je i mera sticanje praktičnih znanja. Ovde mogu da konkurišu poslodavci koji pripadaju privatnom sektoru, a nacionalna služba na mesečnom nivou refundira neto minimalnu zaradu sa pripadajućim porezima i doprinosima za obavezno socijalno osiguranje u trajanju od 3 ili 6 meseci u zavisnosti od vrste radnog odnosa. Javni radovi namenjeni su angažovanju nezaposlenih i za nezaposlene sa invaliditetom, a njima se ostvaruje određeni društveni interes. Javni radovi za nezaposlene organizuju se u jedinicama lokalne samouprave koje pripadaju 3. i 4. stepenu razvijenosti. Može biti angažovano najmanje 5 lica u trajanju do 4 meseca. Javni radovi mogu se sprovoditi iz oblasti socijalne zaštite, humanitarnog rada, društvenih delatnosti, održavanje i zaštita životne sredine i održavanje infrastrukture. Do 15. marta mogu konkurisati preduzetnici udruženja sa statusom pravnog lica, javna preduzeća i javne ustanove. Subvencija za zapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih, ona je namenjena isključivo poslodavcima iz privatnog sektora, isplaćuje se u jednokratnom iznosu, a poslodavci imaju obavezu da zaposle lica iz kategorije teže zapošljivih, kao što su stariji od 50, mladi do 30, bez završene škole, Romi, invalidi, korisnici novčane socijalne pomoći, dugoročno nezaposlena lica. Iznos subvencije koje poslodavac može da ostvari je 200.000, odnosno 240 ako zaposli osobu sa invaliditetom. Javni konkursi za osobe sa invaliditetom su i radna asistencija i prilagođavanje radnog mesta. Ukoliko poslodavac zaposli lice drugog stepena invalidnosti, a njemu je potrebna stručna podrška, može da ostvari refundaciju troškova zarade u trajanju od 12 meseci. To se isplaćuje do 50.000 za pun fond sati, a ukoliko je licu isto drugog stepena koje poslodavac zaposli potrebno prilagođavanje radnog mesta, nacionalna služba refundira do 400.000 za troškove prilagođavanja. Isto tako, javni poziv koji se odnosi na osobe sa invaliditetom, to je refundacija zarade za osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva. Ako poslodavac zaposli
zaposli osobu sa invaliditetom bez radnog iskustva, može da ostvari subvenciju zarade u visini do 75% ukupnih troškova zarade sa pripadajućim porezima i doprinosima u trajanju do 12 meseci. Jedan od najtraženijih programa Nacionalne službe za zapošljavanje je dodela subvencije za samozapošljavanje. Iznosi su povećani na 300, odnosno 330 hiljada dinara za osobe sa invaliditetom. Ko želi da pokrene sopstveni biznis, mora da se nalazi na evidenciji Nacionalne službe, da prođe našu obuku i da konkuriše za sredstva. Ugovorna obaveza je 12 meseci, znači lice mora da ima registrovanu firmu 12 meseci. Kod javnog poziva romske nacionalnosti trgovina se finansira za razliku od ovog prethodnog javnog poziva, znači može i delatnost trgovine. Na teritoriji Kikinske filijale prošle godine se 157 lica zaposlilo uz pomoć programa Nacionalne službe za zapošljavanje, dok je 51 osoba započela sopstveni posao. Plan za ovu godinu je da se zaposli 250 osoba.